nastupiti najuspešniji od 75 takmičara, to je najbolji ocenjeni, oni koji imaju maksimalni broj poena 100 i laureati, to je pobednici kategorije. Imali smo 4 kategorije ove godine, to su violina, viola, kontrabas i violončelo. Prvo će se predstaviti pobednica prvog razreda koja je osvojila maksimalnih 100 poena, to je Bisera Perić, prvi razred violine, dobila je 100 poena i u klasi je profesor Perić Ranković. Korepetitor sviraće indijanski Progettino, a korepetitor je Jelena Radojčić. Thank you.
Thank you.
maksimalni 100 poena. Klasa Ana Špica, korepetitor Ana Stojanović. Thank you.
Thank you.
poklona koji
Bojević, takođe prva nagrada 98. Thank you.
Vladimir Spasić, druga nagrada. Thank you.